Dobro večer, na televiziji Melos pratite Kragujevački dnevnik za 4. mart. Prema poslednjim informacijama iz Kragujevačkog instituta za javno zdravlje, od 907 uzoraka uzetih na području Šumadijskog okruga i obrađenih PCR metodom ili antigenskim testovima, juče do 20 časova u laboratoriji Kragu i domovima zdravlja registrovano je 258 pozitivnih osoba. Od tog broja 173 osoba je iz Kragujevca. Predstavnici grada Kragujevca i opština Aranđelovac, Topola, Batočina i Lapovo potpisali su danas memorandum o saradnji sa Švajcarskim sekretarijatom za ekonomske poslove i projektom Reforma lokalnih samouprava 2 u Srbiji. Memorandum omogućava uspostavljanje ili unapređenje finansijskog upravljanja i kontrole, kao i nadzor nad lokalnim javnim preduzećima. Projekat Relov 2 pruža podršku gradovima i opštinama sa jedne strane i lokalnim javnim preduzećima sa druge, a realizuje se kroz obuku koja podrazumeva podizanje znanja i kapaciteta ljudi koji su u njima zaposleni i mentori koji je važan u pravilnoj primjeni tih znanja. Prema rečima direktorke projekta, veoma je značajno da lokalne samouprave kontrolišu rad javnih preduzeća, jer lokalni ekonomski razvoj zavisi od usluga koje ta preduzeća pružaju građanima i privredi. Mi radimo na svim nivoima, radimo sa rukovodiocima, što gradova i opština, što lokalnih javnih preduzeća, ali i sa izvršiocima, odnosno ljudima koji to na terenu moraju da sprovedu. Radimo na nivou procedura planiranja, ali i samog sprovođenja godišnjih planova javnih preduzeća i gledamo da negde podignemo taj nivo njihove koordinacije, komunikacije i saradnje, zato što često se dešava da u istom gradu javno komunalna preduzeća prosto nisu homogenizovane u smislu svojih planova, pa imamo da recimo neko kopa ulicu, a drugo javno preduzeće će dva mjeseca kasnije kopati tu istu ulicu. Dodatno, sa Ministarstvom privrede radimo izradu, znači radimo dizajn sad trenutno i pripremu softvera koji će podići nivo izveštavanja i praćenja kada su u pitanju javno-komunalna preduzeća i uopšte javno preduzeće u Srbiji. Prema rečima člana Gradskog veća za lokalnu samoupravu u Kragujevcu, Sanje Tucaković, ovaj projekat podrazumeva bolji kvalitet usluga našim građanima i smanjivanje finansijskih troškova kroz uvođenje podrške u nadzor rada javnih preduzeća i sistema finansijske kontrole. Prema njenim rečima, grad Kragujevac će se fokusirati na uspostavljanje bolje komunikacije između javnih preduzeća i lokalne samouprave, kao i između samih preduzeća. Finansijsko upravljanje i kontrola podrazumevaju utvrđivanje svih procesa koji se obavljaju na nivou grada u celokupnom javnom sektoru, utvrđivanje ciljeva tih procesa, utvrđivanje rizika koji mogu dovesti do nerealizacije naših postavljenih ciljeva i utvrđivanje procedura na osnovu kojih se utvrđuje u kom procesu, ko tačno obavlja koji deo aktivnosti u kom roku. Znači, pojačava se odgovornost. Na osnovu svega toga dolazi do bolje kvaliteta usluga i naravno smanjivanja troškova poslovanja. Projekat Relov 2, koji podržava vlada Švajcarske, će tokom 2021. i 2022. godine obezbediti ekspertsku podršku za ukupno 48 lokalnih samouprava u Srbiji u primjeni propisa, uspostavljanju procedura i mehanizama i uvođenju novih alata u upravljanju javnim finansijama. Gradonačelnik Nikola Dašić organizovao je prijem za delegaciju kompanije Huawei, koja je danas uručila 40 tableta Univerzitetsko-kliničkom centru Kragujevac. Tableti su uručeni i osnovnim školama Sveti Sava iz Kragujevca i Prota Stevan Popović iz Čumića, a kriterijumi pri izboru škola bio je najbolje urađen seminarski rad. Škole su dobile po 12 uređaja, a ukupna vrednost ove donacije je 10.000 dolara. A broj novoregistrovanih slučajeva obolelih od koronavirusa u Kragujevcu svakodnevno se povećava, a među zaraženima sve je više adolescenata i dece školskog uzrasta. U gradskom veću su upoznati sa situacijom u školama i svakodnevno su u kontaktu sa direktorima škola kako bi sve obrazovne ustanove u gradu imale sve što je neophodno za primjenu epidemioloških mera.
Zaštitne maske na licima i profesora i učenika tokom časova postale su nova normalnost. Odeljenja sa više učenika podeljena su u grupe kako bi manje đaka bilo istovremeno u učionicama. Učenici nižih razreda svakodnevno su u školi, dok je za više razrede i srednjoškolce organizovana kombinovana nastava. Ono što je takođe deo nove normalnosti svakako je i pojačana higijena u školama. Ono što je u nadležnosti grada jeste da pomognemo da škole budu snabdevene dezinfekcionim sredstvima i mi to od prvog dana činimo. Kad kažem od prvog dana, naravno mislim od 1. septembra, prvog dana školske godine. Pored toga mi smo obezbedili početkom godine i maske za profesore, obezbedili smo vizire za svaku školu određenu količinu, znači sve što je do nas. Naravno, virus kako u druge institucije tako ulazi i u škole i to je nešto što je, da kažem sad već, svakodnevnica, da ne kažem da je normalno, ali nešto sa čime živimo, ali nastava se odvija nesmetano. Imali smo u jednom momentu jednu inicijativu sindikata zaposlenih u obrazovanju da se obustavi nastava, međutim mi smo se konsultovali sa direktorima i doneli smo odluku da ne prelazimo na online sistem. Sa pandemijom ili bez nje svakodnevno se radi na poboljšanju uslova u kojima đaci stiču nova znanja, priliku da uživaju u potpuno novom, renoviranom vrtiću, već imaju mališani iz vrtića Bambi, ali i svi ostali mališani koji se zahvaljujući renoviranoj centralnoj kuhinji vraćaju na stari režim ishrane. U planu su i radovi u cilju poboljšanja energetske efikasnosti u školama. Mi pokušavamo da približimo predškolsko obrazovanje deci iz prigradskih i seoskih sredina. Poznato vam je da smo otvorili dve mešovite predškolske grupe u Kamenici i u Rogovcu. Sada radimo na formiranju mešovitih predškolskih grupa u Stragarima i u Drači. Nakon toga ćemo raditi na formiranju mešovite grupe u Čumiću. Kada govorimo o Čumiću, tamo je u toku potpuna jedna rekonstrukcija škole, energetska sanacija škole, radovi su, da kažem, u završnoj fazi, očekujemo završetak radova u roku od nekih meseci i po dana. Škola će dobiti potpuno nov oblik i kada joj budemo pridružili predškolsku mešovitu grupu, u tom selu će deca imati sjajne uslove za obrazovanje. 3 meseca je ostalo do kraja ove školske godine. Da li će sledeća biti bolja, kada je zdravstvena situacija u pitanju, vreme će pokazati. Povodom slučaja polnog uznemiravanja među zaposlenima u gradskoj upravi, koji je nedavno privukao veliku pažnju javnosti, kao i zbog nedostatka informacija o rezultatima istrage, oglasilo se predsjedništvo Saveza samostalnih sindikata Kragujevca. Predsjedništvo ukazuje da je neprihvatljivo da nadležni organi ni nakon mjesec dana od prijave nisu javnost obavestili o rezultatima istrage, a nisu ni saslušali oštećene žene, navodi se u saopštenju. Savez samostalnih sindikata Kragujevca pruža punu podršku oštećenim ženama da istraju svojim namerama, izražavajući poštovanje prema njihovoj hrabrosti. Projekat Zajedno od ranog uzrasta protiv diskriminacije, koji je finansirala Evropska unija i koji se sprovodio tokom 2019. i 2020. godine, realizovan je uspješno i pored brojnih ograničenja koje pandemija izazvala, ocenjeno je na završnoj konferenciji projekta održanoj u gradskoj upravi. Aktivnosti u okviru projekta bile su usmerene na osnaživanje romskih porodica radi mapiranja potreba stasale dece za pripremni predškolski razred, prevenciju osipanja iz obrazovnog sistema i jačanje kapaciteta roditeljskih kompetencija. Projekat je iznedrio ideju o nagradama za one učenike koji najmanje izostaju sa nastave, kao još jedan način da se učenici romske zajednice dodatno motivišu u pogledu sticanja što višeg nivoa obrazovanja. Učenici su veoma napredovali u digitalnom opismenjavanju, indirektno pomažu i svojim roditeljima. Upravo stoga je kroz operativni plan jedan od benefita ovog projekta ideja koja se rodila da se nagrade najbolji učenici srednjih škola i visokoškolci, ali kroz lokalni operativni plan da se nagrade i oni roditelji i ona deca koja su imale najmanje apsentizma. Znači oni koji su prisustvovali pripremnom predškolskom razredu i nižim razredima osnovne škole. Nagrade će biti uručene povodom Svetskog dana Roma 8. aprila.
Problemi izazvani pandemijom usmerili su aktivnosti projekta i u pogledu obezbeđenja boljih uslova za najmlađe koji pohađaju nastavu online. Roditelji su bili, da kažemo, po prvi put imali priliku da online učestvuju na nekim aktivnostima, to je za njih bila novina. Deca su tu nekako prihvatila na dobar način i interesantno. Evo sad i prilike, s obzirom da ćemo da kroz ovaj projekat oprimo 59 romskih učenika sa tabletima, da eto, kroz ovaj rad i kroz ovu opremu koju će dobiti implementacioni partneri, da se i na taj način, kroz, da kažemo, tu opremu na najbolji način pripremimo za digitalizaciju, tačno za primjenu nastave na daljinu kako osnovna škola, tako predškolsko ustanova, tako i naša organizacija koja radi direktno s korisnicima. Projekat Zajedno od ranog uzrasta protiv diskriminacije finansiran je sredstvima Evropske unije uz podršku Stalne konferencije gradova i opština i grada Kragujevca u partnerstvu sa osnovnom školom Natalija Nana Nedeljković i predškolskom ustanovom Đurđevdan, a realizovala ga je obrazovno-kulturna zajednica Roma Romanipen. Pravoslavni vernici ove godine velike zimske zadušnice obeležavaju u subotu 6. marta. Javno-komunalno preduzeće Šumadija obaveštava korisnike javnog prevoza putnika da će tim povodom, pored redovnih polazaka na liniji broj 18 Bozman-Malovaga-Bozman, biti uvedeni i vanredni polasci na svakih sat vremena. Prvo uključenje vanrednog vozila sa polaskom u 8.15 je sa stajališta Petrovac-Okretnica, a poslednje u 14.15. Upravo ovom informacijom završavamo današnje izdanje Kragujevačkog dnevnika. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.